Modernizovati i poboljšati infrastrukturu malih aerodroma, omogućiti bolje uslove za sprovođenje mjera potrage i spasavanja, vazdušne sigurnosti, ali i ostvarivanje prekogranične saradnje sportskih aerodroma, cilj je projekta koji sprovodi grad Prijedor. Kroz ovaj projekat mi u Prijedoru ćemo dobiti jedan novi hangar, uspjećemo da ogradimo aerodrom, ovaj dio koji nam je potreban za zaštitu objekata, specijalnu opremu za avione, transpondere, radio stanice. U budućnosti bi trebalo da se odvijaju tri aktivnosti na Prijedorskom aerodromu u sklopu jedinica za traganje i spasavanje. Simulacija današnje moguće situacije gdje bi kao sportski klub i aeroklubovi učestvovali u snimanju te situacije i praćenju su pokazali da smo mi spremni i za takve moguće situacije. Projekat finansira Evropska unija. Zajedno sa još 6 vodećih partnera projekta je Optina Bovec iz Slovenije. Zainteresovano je i resorno ministarstvo. Istakao bih ovu vježbu simulacije potrage i spašavanja gdje je Aeroklub Prijedor pokazao određenu aktivnost koja može biti vrlo djelotvorna u vanrednim situacijama prilikom prirodnih katastrofa. Održan je i okrugli sto o temi poboljšanje korišćenja kapaciteta aeroklubova u akcijama potrage i spasavanja, čiji će zaključci biti dostavljeni nadležnim organizacijama i institucijama.